Svake godine ista priča, naročito pred zimu, tema je u najvećem gradu Srpske kvalitet vazduha. Zabunu prave različita mjerenja zvanična od onih nezvaničnih. Prema zvaničnim podacima koje objavljuju Gradska uprava i Republički hidrometeorološki zavod, sve je u bezopasnim granicama, dok pojedina nezavisna mjerenja pokazuju da je vazduh u Banja Luci izrazito loše kvaliteta, čak i opasan po zdravlje ljudi. U Banja Lučkom centru za životnu sredinu pojašnjavaju u čemu je problem. U Banja Luci ono što imamo trenutno je da je grad postavio na svoj sajt kao podatke u realnom vremenu koje se objavljuju na dnevnoj bazi. Međutim, u tim podacima nedostaju, na primjer, čvrste čestice i fina prašina, to su PM10, PM2,5, koji su u enormnim količinama, naročito u ovo doba godine. Te čestice se emituju iz transporta, saobraćaja automobila, zatim naravno sagorijevanjem uglja i loženjem drveta iz kućnih ložišta, zatim tu imamo i naravno privredna lica. Tako da je to jedan jako bitan parametar za koji mi zapravo i nemamo konkretne rezultate i ne možemo da ih provjerimo ni na internetu. U ovoj organizaciji napominju da je jasno samim udisanjem da je vazduh loš, a da zvanični podaci nisu u realnom vremenu i nisu pravovremeni. Ne radi se tu samo o sagorijevanju drveta, nego o sagorijevanju uglja. Znamo da je naš ugalj jako nekvalitetan, da ima dosta sumpora, dakle, jedan od najvećih problema je što imamo dosta sumpor dioksida. U gradu Banja Luka su i u prethodnom periodu napominjali da se oni rukovode prema zvaničnim mjerenjima, a opozicioni odbornici traže da sve bude mnogo transparentnije, jer građani moraju da znaju kakav vazduh udišu. Podaci koje dobijamo nisu u skladu uopšte, znači u velikoj su nesrazmjeri. Kad vidite podatak sa rezultatom određenim brojem, recimo 500 naspram ovog broja 70, znači to je nešto nevjerovatno. I prije svega moram spomenuti da do prije nekih godinu dana mi uopšte nismo imali zvanično mjerenje vazduha i zvanične rezultate u gradu Banja Luci. U gradu sugerišu da nezvanična mjerenja nisu u skladu sa zakonom i da se takvi rezultati ne mogu tretirati kao validni. S obzirom na to da je u toku grina sezona, rezultati logično variraju od dana do dana, ali generalno govoreći i poredeći sa drugim gradovima slične veličine u Bosni i Hercegovini i regionu, lako se može uvjeriti da su apsolutno neutemeljene, paušalne i tendenciozne tvrdnje o Banja Luci kao gradu sa zagađenim vazduhom. Ne postoje nikakvi dodatni podaci koji bi trebalo da se objavljuju ako je grad već ne objavljuje. Grad Banja Luka koristi podatke o mjerenju kvaliteta vazduha sa jedine akreditovane stanice za te poslove u cijeloj Bosni i Hercegovini, što je samo po sebi dovoljan pokazatelj da se radi o kvalitetnim i relevantnim rezultatima. U gradu napominju da su rezultati mjerenja stalno dostupni, ali pojedini stručnjaci upozoravaju da ta mjerenja nisu sveobuhvatna i temeljna.